Naša Australija, srećna nova godina. U vikend izdanju Vesti pročitajte: Dejan Pantić konačno na slobodi. Tri decenije od obnove najstarijeg biteškog i sportskog saveza. Pregled svih političko-ekonomskih dešavanja u Australiji u protekloj godini. Banja Luka i Beograd zajedno u odbrani srpske baštine u Bosni i Hercegovini. Za Vesti govori Rade Stefanović, ambasador Srbije u Kamberi. I još mnogo toga. Potražite Vesti u svim većim novinarnicama širom Australije.